TV Manijak, emisija za sve uzraste. Tom. Za predstojeće praznike RTS odlučio da svoje gledalce obraduje najpopularnijim domaćim ostvarenjem u novijoj srpskoj istoriji. Filmom Dragana Bjelogrlića i Zorana Lisinca, o čuvanom kompozitoru i pevaču narodne muzike Tomi Zdravkoviću. Film Toma oborio je sve rekorde gledanosti u zemlji i regionu. Mnoga srca je osvojio i u Americi, a ako se niste našli među preko milion gledalaca koji su ga pogledali u bioskopima, imat ćete priliku da to učinite putem malih ekrana u subotu 1. januara u 21.15 na prvom programu RTS-a. Toma je biografsko-dramski film reditelja Dragana Bjelogrlića i Zorana Lisinca. Snima skoro 6 mjeseci na preko 10 lokacija i to u Valjevu, Beogradu, Avali, Pervezu, Tari, Barandi, Pančevu, Priboju, Prijepolju, Crnoj Gori, Dolovu, Zrenjinu i Čikagu. Film o životu popularnog muzičara Tome Zrakovića, koga u nastavnoj ulozi tumači glumac Milan Marić, pobrao je najpozitivnije kritike kako u slučaju javnosti, tako i gledalaca širom regiona, a ujedno je oborio i postavio nove bioskopske rekorde. U prvoj nedelji prikazivanja pogledao ga je više od 100.000 gledalaca, a u jednom danu 2. oktobra imao je čak 35.000 posetilaca. Ovaj film predstavlja impresionistički portret Tome Zdravkovića koji prikazuje njegov život od samih početaka do vrhunca slave, preko njegovih ljubavi koje su ga inspirisale prilikom komponovanja nekih od najvećih hitova, kao i odnosa sa velikim brojem prijatelja koje ima u umetničkom miljeu Jugoslavije. Pored tome, u filmu se pojavljuju i drugi poznati umetnici tog vremena. Silvana Armenović, Zoran Radmilović, Mika Antić, Predrag Živković Tozovac, Mića Orlović, Lepa Lukić, Kemal Monteno, Davorin Popović. U filmu glume i Tamara Dragičević, Petar Benčina, Paulina Manov, Andrej Kuzmanović, Sanja Marković, Milena Radulović, Milan Kolak, Mirjana Karanović i Slobodan Boda Ninković. Film je svjetsku premijeru imao na Filmskom festivalu u Sarajevu, dok je već sutradan otvorio Festival filmskih susreta u Nišu, gdje su Milan Marić i Tamara Dragičević osvojili nagrade za glavne, a Sanja Marković i Andrej Kuzmanović za sporedne uloge. Scenaristi filma su Zoran Lisinac, Nikola Pejković, Dragan Bjelogrlić i Maja Todorović, dok su producenti Nataša Višić, Dragan Bjelogrlić, Željko Joksimović i Vladimir Lisinac. Muziku je komponovao Željko Joksimović, direktor fotografije Goran Volarević, scenografkinje su Jelena Sopić i Jovana Cvetković, a kostimograf Boris Čakširan. Fenomen Toma dodatno je ispraćen ogromnom popularnošću pesme Ponoć, koji je producent i kompozitor Željko Joksimović specijalno komponovao za ovaj film, a koje danas broji preko 14 miliona pregleda na YouTube kanalu. Projekat Toma realizovan je u saradnji sa Telekomom Srbija i Filmskim centrom Srbije.